Srdačan pozdrav i dobrodošli u 12. septembarsko izdanje emisije Kultura sjećanja koju realizira Televizija Sarajevo u saradnji sa nekoliko partnerskih medija institucija. Ovim izdanjem zaokružuje se godina dana otkad postoji prva TV emisija u Bosni i Hercegovini posvećena historijskom pamćenju, žrtvama genocida, ratnih zločina i diskriminacije, a s ciljem da se kroz kulturu sjećanja njeguju antifašizam i tolerancija. U 12. septembarskom izdanju donosimo 12 tema i rubriku Infocentar. Masakr u Oborcima kod Donjeg Vakufa je počinjen 13. septembra 1995. kada su pripadnici Vojske Republike Srpske ubili 24 bošnjačka i 4 hrvatska civila iz Mrkonjić grada koji su lišeni slobode i prisiljavani da kopaju rovove na frontu. Masakr se dogodio neposredno prije povlačenja Vojske Republike Srpske iz Donjeg Vakufa nakon što su ljudi izvedeni iz željezničke stanice u Oborcima i strijeljani. Poznati su naredbodavci i izvršioci, ali niko nije odgovarao za ovaj zločin, pripremio dugogodišnji urednik BH televizije Ibrahim Halilović. Ovdje mi je brat Ala Rahmetelj Jamičić, Senad. On su ovdje sa grupom od 28 Mrkočana koji je stradalo tada. Ovdje 24 sahrani. Nas, Atanasić, neki bivše Jugoslavije, bio komandir milicije u Donjem Vakufu. Ja. On je njiha doveo u Doborce, izvodio i po grupama kraj škole, streljao, ubio. Rane su bile toliko da nema ni jednog da nije imao bar po 6, 7 prolaznih rana kroz nas. Mislim, čisto su masakrirani. Jer to su bila sve moje komšije. Zajedno smo bili i u miru, a eto i u ratu. Čini se da neke momente pomislim zašto nisam ja među njima. Želim da vas uputim i da vas obavijestim da ovaj zločin nikad i niko ni jednog minuta i sekunde nije odgovarao. Išli smo tamo u taj sud u Sarajevo i taj tužioc što Slavica Terzić vodi taj slučaj. Vjerujte da smo razočarani kad god dođemo isto da tek otvara taj predmet kao da ga tek prvi put gleda. Treba sad pred kameru, treba ispričati, a Raja bježi od kamere. Bježi od kamere, neće da pričaju pred kamerom. Ja se bojim samo Boga. Šta ja imam? Ja samo imam jedan život. A izgleda da se i naš pojedini dobili pare pa se i šuti. Sve je to postavilo se lomiti. U noći 21. na 22. septembar 1995. godine u Sasini pripadnici Vojske Republike Srpske su streljali 65 bošnjačkih hrvatskih civila iz Sanskog mosta koji su dovezeni iz sela Šehovci gdje su bili zatočeni. Sjećanje na ovaj događaj priredio je naš saradnik Enes Hotić. Dana 21.9.1995. godine u Sanskom mostu se desio stravičan zločin, tačnije u mjesnoj zajednici Šehovci. Ja sam tada imao nepune 4 godine. Tog
Toga dana u Šehovcu je pristigla srpska specijalna vojna jedinica Crvene beretke pod vodstvom Markana. Sve se brzo odigralo. Imali su samo jedan cilj, pobiti što više nedužnih ljudi. Izbacivali su ljude iz vlastitih kuća i u njihovim avlijama su ih premlaćivali do smrti i besvijesti. Grupu od 67 ljudi odveli su nadomak Šehovaca u selo Sasna. Tu je i počeo horor. Nakon mučenja svirepo su ubijeni. I tako krvavih vezanih ruku na leđima su ih zatrpani zemljom. Samo 20 su ih preživjeli, 65 ih je ubijeno. Još niko nije odgovarao za ovaj svirepi zločin. Zločin je zaboraviti zločin. Od ovog izdanja za kulturu sjećanja radi doajen televizijskog novinarstva Salih Brkić, koji više od 40 godina kamerom prati događaje u zemlji i inostranstvu. Dobitnik povelje za životno djelo, autor i vlasnik bogatog arhiva ratnih snimaka i svjedočenja, posebno o Srebrenici. Za ovo izdanje pripremio nam je priču o majci Hasibi Huremović, koja je u genocidu izgubila 4 djece i muža. Tragedija obitelji Huremović počela je 12. maja 1992. kada je majka Hasiba sa 12-godišnjim sinom Mehmedalijom i 10-godišnjom kćerkom Aidom pošla da donese nešto hrane za njenu brojnu familiju. Na putu Mehmedaliju i Aidu odmah uhvatiše četnici. Sad on čujem, a on vritak njegov, Mehmedaliju. Medalja leti, pomaže, majka ne daj, majka pomozi. Majka pomozi, majka ne daj. Ma viće me medalja, ti ne baš sreću. Oni se okrećeni, vladam goni, batu puštu na ramenu. Drugi put kad sam vikla, sine me medalja, nosim hranu. Baš sreću, još ništa nema kada se okrenuti. I do potoka, on sam viće, majka pomozi mi, majka ne daj. Ja nisam mogla ništa da odgovorim, samo vićem bat sreću. Majka Hasiba Huremović stalno je na čelu kolone žena Srebrenice kada organiziraju mirne proteste u Tuzli, tražeći pravdu za žrtve i kaznu za sve koji počiniše stravični genocid u Srebrenici. Nosi jednu od onih slika na kojoj je i njeno 4 ubijene djece i muž Fahrudin. Dvojica njenih sinova krenuli su sa ocem zajedno šumom kada su Mladićeve falange okupirale Srebrenicu. Niko od njenih sinova nije imao ni punih 20 godina. Kad je Srebrenica padala, on su ošli pa Srebrenici gdje su poginu. Sam nam da Milševal poginu na Crnome vrhu. A čovjek našli ga u istoku. Živ u crnu den zakupa. Kada su se rastajali, samo je sin Halid govorio. Kad pođe meni je poljubi,
zaplakao. Pa je majka začekaj otalja. I pa sebe zaplače. U kući majke Hasibe Huremović i Sasa kod Srebrenice život je stao u julu 1995. godine. Samo sat koji govori o prolaznosti vremena, davno isplakane suze u očima i slika njene 4 ubijene djece i muža kojih više nema. Majka Hasiba Huremović preselila je na bolji svijet 29. novembra prošle godine, ne dočekavši da joj nađu sina Mehmedaliju i kćerku Aidu. U okviru manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine Igman 2017 priređen je program na temu 9 heroja odbrambeno-oslobodilačkog rata, posvećen dobitnicima najvećeg ratnog priznanja za odbranu domovine. Doprinos uspomeni na 9 heroja dala je i televizija Sarajevo produkcijom 9 dokumentarnih filmova. Prilog pripremio Namik Vatranjak. Heroji oslobodilačkog rata jedni su od najzaslužnijih što je borba golorukih branilaca prerasla u čudo bosanskog otpora. Kada je predsjednik Izetbegović Rahmetli rekao čudo bosanskog otpora, mi smo u stvari radijeći ove heroje u stvari shvatili šta znači čudo bosanskog otpora. Čudo bosanskog otpora je da je Bog dao da imamo ljude u određenom trenutku, na određenom mjestu sa određenim znanjem i određenim moralnim vrlinama da budu vođe i da urade svoj zadatak i nakon toga su otišli sa ovog svijeta. Stalno nam trebaju ta posjećanja i tako kažemo da je ovo u sklopu cjelokupne manifestacije koja ima simbolično taj naziv Odbrana Bosne i Hercegovine, da kažemo da i danas je odbrana Bosne i Hercegovine kroz isticanje vrijednosti koje jesu suštinske. Rasima, majka Izeta Nanića, kaže kako je jedini cilj njenog sina bio da sa saborcima odbrani svoju krajinu i Bosnu i Hercegovinu. Znam sigurno svoga sina, znam da je radio puno što je više mogao i najzad davo je svoj život za Bosnu i Hercegovinu. U amfiteatru Memorijalnog centra Kovači uskoro će biti postavljena monografija i ratni muzej. Porodice 9 heroja ustupile su muzeju fotografije i lične stvari proslavljenih komandanata. Vidite, ovo je jako lijepa stvar. Prije svega treba se zahvaliti svima onima u ime porodice koji su ovo organizovali i koji ne dozvoljavaju da se ne zaboravi ono što su naši heroji učinili. Izet Nanić, Safet Hadžić, Mehdin Hodžić, Mithat Hujdur Hujka, Hajrudin Mešić, Safet Zajko, Enver Šehović, Adil Bešić i Nesib Malkić pripadnici su armije Republike Bosne i Hercegovine, kojima je posthumno dodijeljeno najveće ratno priznanje Narodni heroj oslobodilačkog rata. Ovogodišnja 17. po redu tradicionalna manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine Igman 2017 imala je za cilj da okupi preživjele učesnike odbrane naše države te upozna mlade generacije s čudom bosanskog otpora. Bošnjaci su sa francuskim pokretom otpora podigli prvu antifašističku pobunu unutar njemačke vojske. Danas Francuska slavi 17. septembar 1943. kao jedan od najvažnijih datuma u svome antifašističkom kalendaru. Prilog pripremio profesor historije Ibrahim Kabil. Dana 17. septembra 1943. godine pripadnici 13. pionirskog bataljona 13. SS Handžar divizije njemačke vojske iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske pobunili su se u francuskom gradu Villefranche-de-Rouge, u kojem su bili stacionirani na obuci i nekoliko sati su kontrolirali grad. Smatra se da je to bila prva organizovana pobuna u njemačkoj vojsci u Drugom svjetskom ratu, a Radio London tom prilikom je javio da je Villefranche-de-Rouge jedini oslobođeni grad u zapadnoj Evropi. Ovaj događaj smatra se antifašističkim zbog veza pobjednjenika sa francuskim pokretom otpora i zbog toga što su pobjednjenici većinom bili prisilno mobilizirani. Pobuna je u krvi ugušena, pobjednjenici zvjerski mučeni i masakrirani, njih 118, a prema svjedočenjima nekih učesnika i očevidaca čak 156. Od svih pripadnika divizije, njima 825 je oduzeto oružje i prebačeni su u organizaciju TOT kao prisilna radna snaga u Njemačku,
a njih 265 koji su to odbili učiniti je poslano u koncentracioni logor Neuengamme, gdje su desetine do kraja rata umrli. Jedan od uzroka propasti pobune bila je izdaja divizijskog imama Halima Malkoča, koji je nakon pobune odlikovan željeznim križem. Ferit Džanić, Božo Jelinek, Lutfija Dizdarević i Nikola Vukelić su aktivno planirali pobunu protiv SS divizije i svoju priliku su iskoristili u septembru 1943. godine. Plan je bio pobiti njemačke oficire i sa ostatkom simpatizera se priključiti francuskom pokretu otpora. Dizdarević i Džanić su ubijeni tokom pobune, a Vukelić je zarobljen. Drugog dana Njemci su vratili kontrolu nad gradom, a pobunjenici su smaknuti i pokopani na obližnjem polju mučenika. Strijeljani su Nikola Vukelić, Mujo Alispahić, Meho Memišević, Filip Njimač, Ivan Jurković, Alija Beganović, Mustafa Morić, Sulejman Silajđić, Jusuf Vučjak, Zemko Banjić, Efraim Basić, Ismet Cevković i Uzeir Mehičić. Imam Halim Efendija Malkoč uhapšen je krajem rata i osuđen zbog počinjenih ratnih zločina i jer je kao član glavnog štaba 13. bataljona 13. SS divizije u septembru 1943. u francuskom gradu Villefranche-Rouge otkrio njemačkoj komandi zavjeru, koju je u bataljonu organizovao poručnik Ferit Džanić iz Gornjeg Prikounja sa nekoliko drugova, a u cilju da prevede, nakon što likvidira njemačke oficire, cijeli bataljon da bi se pridružio francuskim partizanima da se zajedno bore protiv Njemaca. Imam Malkoč je strijeljan 8. februara 1947. godine. Paradoks je da u Villefrancheu, u čast ovog događaja, već decenijama postoji ulica zvana Avenija Hrvata, te da hrvatski zvaničnici redovno prisustvuju obilježavanju 17. septembra, svojatajući ovaj slavni događaj koji pripada bošnjačkoj antifašističkoj povijesti. Bošnjački predstavnici su posljednji put prisustvovali ovom obilježavanju na 70. godišnjicu 2013. godine, kada je klanjana zajednička dženaza namaz poginulim pripadnicima pobune. Ako Republici Hrvatskoj nije mrsko da krade tuđu historiju i da bošnjačke heroje prikazuje kao svoje heroje, zašto bi nama u Bosni i Hercegovini bilo mrsko da jedan od najvažnijih događaja evropskog antifašizma smjestimo tamo gdje i pripada, pod otkrilje bosanske antifašističke baštine? U Prozoru je nedavno promoviran dokumentarni film Živi štit autora Avde Huseinovića u produkciji Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini. Film govori o logorašima koji su doživjeli torturu živog štita. Tematiku živog štita Huseinović je obrađivao i u ranijim filmovima, a ovo je prvo cjelovito filmsko istraživanje na temu tjeranja civila u žive štitove. U Živom štitu na Putnikovom brdu 12. jula 1992. godine srpski vojnici za svega nekoliko minuta ubili su trojicu braće, Mehmeda, Arifa i Hasiba Omerčića iz Bukovačkih Čivčija. Mita Čatić je zamolio: Čiko, možete li mene da ne ubijati, ja nema 15 godina. Sva trojica su tada zaraplavali po nama. Ovdje smo i drago mi je da ste došli u ovolikom broju da posvjedočimo da nismo zaboravili zločine koji su se dešavali nad Bošnjacima 92-95. Mi nismo ovdje da bi prema nekome gajili mržnju, nego samo da dokažemo istinu, da se više nikada i nikome
onako zlo ne bi ponovilo. Mi smo danas mogli u premijeru napraviti u Sarajevu uz 10-20 kamera, mnogo više fotoaparata, u nekom, da kažem, luksuznom izdanju i to bi prošlo primijećeno. Ali smo se svjesno odlučili da to bude u prozoru. U prozoru ima svoju simboliku. Mi u Savezu logoraša u Bosni i Hercegovini ne cijenimo žrtve, jer ona iz Sarajeva, Prozora, Mostara, Bihaća, za nas su logoraši na svim prostorima Bosne i Hercegovine isti i nastojimo na sva mjesta doći, odati dužno poštovanje i sjećanje na sve žrtve. U živi štit na brdo Žuč zajedno sa desetinama logoraša povedeni su i braća Sabahudin i Hajrudin Šehić iz Gornje Bioče kod Ilijaša. Živi štit je kao jedan veliki zločin sprovođen na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. Mi obrađujemo 6 lokaliteta. Lokalitet Doboja, vidjet ćete jedan jako interesantan slučaj. Tu su naime pripadnici crvenih beretki jedinice pod kontrolom Službe državne bezbjednosti Srbije sa svojim oficirskim kadrom došli i onda logoraše, Bošnjake i dijelom bosanske Hrvate iz logora Perčin Disko poveli u živi štit. Preko 20 njih je ubijeno za nepunih sat vremena. Mladi ljubavnici postali su posthumno planetarno poznati kao Sarajevski Romeo i Julija. Grbavički zatočenici Zajim Maslić, Nedžad Čolpa, Nusret Zejnilagić i Asima Janović primorani su od oficira Vojske Republike Srpske da izvuku tijela koja su nekoliko dana ležala na mjestu gdje su pogođena, pa je tako i njihov život došao u pitanje. Dalje obrađujemo slučaj živog štita na lokalitetima u Sarajevu, Grbavica, Brdo Žuč, na lokalitetu Duljevac, kod Rogatice i onda poseban segment, naravno koji zasigurno možda vas najviše interesuje, jesu slučajevi ulice Smrti, Šantićeve ulice u Mostaru i film završavamo pričom o velikom zločinu, velikom nekažnjenom zločinu na Crnom vrhu ovdje na području vaše opštine. Tu je ubijen prvi čovjek, nije bio ni svezak koji je imao padavicu, tražio je da popije tabletu. Momak maloljetan je bio tad, Samir Hadžić. Tad kad nas se povezala, ovdje nas je gonjelo skroz rubom šumi. Tuda smo išao je za nama jedan pripadnik HVO-a koji nam je pucao s ramena i govorio gledaj što vas vaši ubijaju. Mensur Bešlegić, akademski slikar iz Göteborga, nedavno je u svom rodnom Kozarcu priredio izložbu pod naslovom Ni krivi ni dužni, na kojoj je predstavio 20 portreta građana Prijedora koji su ubijeni u zločinu genocida. Mensur Bešlegić je specijalno za kulturu sjećanja ustupio ovu izložbu kao mogućnost da širi auditorijum pogleda u lice ljudi koji su nekada činili dobri duh Prijedorske čaršije. Ovom TV izložbom prisjećamo se svih naših čaršija koje su ubijene i danas žive u sjećanju i u opomeni.
Bosna i Hercegovina je bogatija za još jedan trg, trg žrtava genocida u Srebrenici, a Vogošća za još jedan spomenik kulture sjećanja. Prilog o svečanom otvaranju ovog trga pripremile kolege sa televizije Vogošća, novinarka Edina Išarić i snimatelj Begzudin Šehić i Almir Jusić. Tradicionalni bajramski koncert bio je prigodna prilika da se upriliči svečano otvorenje novoizgrađenog trga žrtava genocida u Srebrenici. Prema riječima načelnika Edina Smajića, Vogošćani znaju šta je to genocid, a ovaj trg će biti trajno podsjećanje mlađim naraštajima na strašne patnje kroz koje su prošli Bošnjaci u proteklom odbrambeno-oslobodilačkom ratu. Čestitam svim Vogošćanima što su dobili ovako lijepo mjesto. Ovo mjesto ima ulogu da se u ovom trajnom, čistom, bijelom kamenu dugo vremena čini da se ne zaboravi ono što jeste bio zločin u Bosni i Hercegovini, posebno naravno i najteži, najgori, nešto što ljudska pamet ne može da prihvati u Srebrenici. Ovo mjesto, osim te funkcije zaborava, treba da bude mjesto gdje će se ljudi okupljati, ljudi svih uzrasta i generacija, gdje će naša djeca biti sretna i zadovoljna. Na ovom mjestu treba naša omladina i da jača, da bude snažna, jer mi Bosanci i Hercegovci moramo uvijek biti snažni. Evo mi u Vogošći prošle godine smo najprije uredili ovaj trg koji će uskoro, ako Bog da, dobiti naziv Trg civilnih žrtava rata. Ovaj je otvoren i čestitke našim sugrađanima da ga čuvaju, koriste ga kao mjesto ovog realnog prijateljstva, ne onog na globalnim mrežama, nego ono baš da se vide, da popričaju. Ali eto, kojeg li usuda u Vogošći, 3 trga, jedan civilni žrtava, jedan trg genocida, jedan branlaca. A šta ćemo, mi to moramo prihvatiti tako kako jeste i napraviti snažan iskorak dalje i mi to i radimo. Predsjednica udruženja Pokret majki enklava Srebrenica i Žepa izrazila je zahvalnost jer će ovaj trg biti vječni podsjetnik na Srebrenicu. Ovaj gest koji je danas napravljen, on se nikad neće zaboraviti, Srebrenica se neće zaboraviti. Nije to više ni važno zbog majki, važno je zbog onih koji ostaju iza majki. Mi znamo pravu istinu, mi je širimo, ali međutim Bošnjaci, posebno Bošnjaci, brzo zaboravljaju, često puta nas zaborav ubije pa nam se ponovi. Zahvaljujući ovome trgu, raznim filmovima, pričama, knjigama, Srebrenica se neće zaboraviti. A kad se nešto ne zaboravi, onda se i ne ponovi. Prema riječima Salema Numanovića, predsjednika koordinacije boračkih udruženja, Vogošćani su velike žrtve agresije na Bosnu i Hercegovinu i razumiju kroz što je narod Srebrenici prošao. Nama je drago svim boračkim udruženjima što je ovaj trg ovdje otvoren. Jedino što mogu da kažem da Vogošćani su velike žrtve agresije na Bosnu i Hercegovinu i oni jedino razumiju kroz što je narod Srebrenici prošao. U svakom slučaju narod Srebrenici došao u Vogošću, u stvari izbjegao je iz Srebrenice i nama je izuzetno drago što smo dobili ovako jedan lijepi trg ovdje u Vogošći posvećen žrtvama genocida u Srebrenici. Izgradnja trga žrtava genocida u Srebrenici koštala je 700.000 konvertibilnih maraka, a značajna finansijska sredstva izdvojila je općina Vogošća. Do kraja godine trebao bi biti otvoren Dom oslobodilaca na Žuči koji će postati sastavni dio kulture sjećanja, ali i turističke ponude koja se označava sintagmom ratni turizam. Prilog pripremio Namik Vatrenjak. Do Doma oslobodilaca na Žuči iz grada se može doći za 10 minuta vožnje. Najatraktivniji dio doma biće memorijalna soba na 3. spratu. Tu će biti izložene ratne fotografije, opreme i dokumenti koji svjedoče o borbama za odbranu Žuči. Grad Sarajevo se uključio u realizaciju ovakvog projekta. Smatramo da je ovaj projekat jako značajan zbog svoje historijske činjenice, zbog zadnje agresije u periodu od 1992. do 1995. S jedne strane i s druge strane što ovakav objekat stavljamo u turu turističke ponude grada Sarajeva. Svi radovi trebali bi da budu završeni do kraja godine. Imamo još jedan dio posla kada je u pitanju priključak na kanalizacionu i vodovodnu mrežu, obzirom da na ovoj lokaciji je kvota iznad vodosnadbijevanja, tako da se mora graditi jedan poseban rezervar i kada je u pitanju kanalizacija također se mora raditi poseban sistem samo za ovaj objekat, što će nam zahtijevati još jedan dio finansijskih sredstava i vremena, ali evo očekujemo do kraja godine da sve to bude završeno. Nekoliko kilometara dalje na platovu Golog brda uskoro bi trebali biti uređeni ratni rovovi kao dio ponude ratnog turizma. To je vrlo interesantno turistima i to ćemo vjerovatno uraditi
na platovu Golog brda. Na terenu smo zatekli i deminere. U okolnim šumama pronašli su 145 neeksplodiranih ubojnih sredstava, od čega 12 mina. Kažu, plato Golog brda sada je siguran. U općini Novi Grad uvjereni su da će brdo Žuč uskoro postati atraktivna lokacija i za građane i za brojne turiste koji dolaze u Sarajevo. Planinarski putevi bit će obilježeni, kao i putokazi do mjesta pogibije heroja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Prije 20 godina, 23. septembra 1997. na stadionu Koševo priređen je koncert svjetskog benda U2. Lider benda Bono Vox je još 1993. nizom nastupa i pjesmom Miss Sarajevo skrenuo pažnju svjetske javnosti na stradanje Sarajeva. Specijalno za kulturu sjećanja o ovom događaju govori publicista Amir Misirlić, naš istaknuti hroničar rock kulture, autor brojnih knjiga, TV i radio emisija. Danas, kad se navršava nekih 20 godina od koncerta U2 u Sarajevu i danas kad me neko pita da li se sjećam tog koncerta i čega se sjećam sa tog koncerta, ja zapravo moram priznati da se koncerta samog po sebi najmanje sjećam. Najmanje se sjećam svirke. Sjećam se puno više stvari koje su bile vezane za taj koncert. Sjećam se te prve priče koja je krenula među ljudima u februaru 1997. godine kao U2 dolazi u Sarajevo. Nisam vjerovao. Onda mi je Čičak to potvrdio. Sad, pošto je Čičak ipak čovjek kome se treba vjerovati, povjerovao sam da tu ima nekog vraga. A povjerovao sam i zato što mi je donio frišak, svjež, tek objavljen novi album grupe U2, album Pop. A onda sam pomislio, pa dobro, hajde, doći će oni možda, ali odsvirat će oni tu neki mali koncert za neke zvanice. Neće to biti kao njihova velika turneja koju su najavljivali, neće to biti jedan od koncerata te velike turneje. I kasnije se zaista ispostavilo da su oni prvobitno imali takvu namjeru. Htjeli su prvobitno napraviti neki humanitarni, mali, intimni koncert, a onda su ljudi u Sarajevu, ljudi koji su ih kontaktirali, rekli, pa nemojte nam to raditi. Pa mi smo upravo izašli iz rata. Mi želimo da pokažemo da smo normalan grad. Mi želimo da pokažemo da Sarajevo može biti destinacija jedne velike svjetske turneje kakva je vaša. I tu je pala odluka da se radi taj koncert u Sarajevu po svim standardima koji su imali na toj turneji, makar otišli i u minus, a otišlo se, kažu, u popriličan minus sa tim koncertom. Sjećam se da su karte bile jako pristupačne, da su karte bile 20 maraka za takav spektakl. Dobro. 1997. godine 20 maraka je puno više značilo nego danas 20 godina kasnije. Ali ipak je to bila pa sigurno 5 do 10 puta jeftinija karta nego na ostatku destinacija njihove turneje. Čega se još sjećam? Sjećam se da sam bio fasciniran činjenicom da na koncertu U2, da koncert U2 kao predgrupa otvara hor Gazi Husrevbegove medrese. To je bilo nevjerovatno. Ja mislim da su i oni bili zapanjeni, da nikada se nije desilo da jedan njihov koncert otvori jedna grupa, jedan hor takvog profila. A oni su insistirali na tome da zapravo to budu lokalne grupe. Sjećam se one jeze koja je obuzela stadion, pa i mene zajedno sa njima, kada je izašla grupa Sikter, kada je Eso na svojoj gitari počeo svirati himnu Jedna si i jedina. Čudna je i to bila ta priča sa tom himnom. Evo danas kada vi pogledate koliko su ljudi i dan danas emotivno vezani za tu melodiju, teško je povjerovati da je ona zapravo zvanična himna Bosne i Hercegovine bila svega 3 godine u periodu od 1995. pa do 1998. Sjećam se da stadion nije bio pun. Sjećam se da su pustili u jednom trenutku ljude da uđu na stadion. Sjećam se da je onda bio pun, da je bilo nekih 45.000 ljudi. Sjećam se da me iznenadilo kada su izvodili pjesmu Miss Sarajevo. Znam da je nisu inače izvodili na svojoj turneji i onda su je tu izveli. Mislim da je to bio jedan od najemotivnijih trenutaka koji se mogao dogoditi. Sjećam se kako je Bono upukao glas. Sjećam se kako je rekao tada ovu pjesmu ja svojim glasom sigurno neću moći izvesti, ali uz pomoć vaših glasova sigurno ću je pokušati izvesti.
I do kraja je šaputao pjesme, recitovao, jecao, radio sve, bilo šta drugo, samo ih nije pjevao. Dobio je u nekoj pauzi, kad je Edge pjevao pjesmu Sunday Bloody Sunday, dobio je injekciju kortizona i malo je bolje to sve zvučalo, ali taj koncert nikada niti ćemo moći, niti ćemo smjeti procjenjivati kao druge koncerte. Nikada ih nećemo moći, nikada ga nećemo smjeti procjenjivati po tome koliko je to kvalitetno odsvirano, koliko je kvalitetno otpjevano. To je bio koncert u kojem su najvažnije bile emocije. To je bila noć u kojoj se tu školjku iznad, tu školjku Koševskog stadiona spustilo nebo iznad Sarajeva prepuno zvijezda i ta školjka je iznjedrila tu veče jedan biser koji će ostati upamćen kao koncert U2 u Sarajevu 23. septembra 1997. godine. U toku septembra predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović izrekla je neprimjerne riječi, imputirajući Bosni i Bošnjacima takozvani islamski terorizam. Kao replika na ove klevete pojavile su se brojne reakcije, a jedna od njih bila je i pomen na 1180 Bošnjaka koji su poginuli oslobađajući Hrvatsku. Specijalno za kulturu sjećanja iz Zagreba Bermin Meškić, bošnjački član Savjeta za nacionalne manjine Republike Hrvatske. U postrojbama Hrvatske vojske i policije na svim ratištima tijekom Domovinskog rata sudjelovalo je oko 25.000 Bošnjaka, od kojih je 1180 položilo život za tu zemlju. Gotovo je nepoznato da je oko 9.000 Bošnjaka ili Bosanaca, ljudi poreklom iz BiH, sudjelovalo u obrani Hrvatske, a da prije 90. godina nikada nisu živjeli niti prebivali na prostoru Republike Hrvatske, već su se dobrovoljno ili na druge načine uključili u postrojbe Hrvatske vojske. U znak sjećanja na sve Bošnjake, branitelje, sudionike Domovinskog rata Hrvatske, u Zagrebu je 2012. godine ispred Islamskog kulturnog centra u prisustvu 5.000 građana svečano otvoren memorijalni park i otkriveno spomen obilježje poginulim braniteljima Bošnjacima. Za uređenje spomen parka zagrebačke gradske vlasti ustupile su i zemljište u vlasništvu grada. Spomen park od 11.000 kvadratnih metara podignut je na prostoru ispred Islamskog kulturnog centra Zagreb. Lokacija ima svoj značaj i simboliku jer je Islamski centar u Zagrebu po službenim ocjenama za vrijeme Domovinskog rata u Hrvatskoj nadrastao svoju osnovnu funkciju i zadaću i bio prihvatilište za sve napačene i ranjene iz Bosne i Hercegovine koji su tražili pomoć i bježali od agresije na našu zemlju. U sklopu parka je spomenik izveden u kamenu, a dio spomeničke cjeline su i kamene ploče na kojima su uklesana imena svih Bošnjaka koji su svoj život dali u obrani Republike Hrvatske. Pri oblikovanju spomenika i spomen parka autora idejnog rješenja zagrebačkog arhitekta Mesuda Bužimkića nadahnule su stilske odlike bošnjačke kulture i tradicije. Otvorenje memorijalnog parka i spomenika u Zagrebu među Bošnjacima braniteljima Domovinskog rata Hrvatske doživljeno je kao povijesni trenutak za Bošnjake. Također, iz ove geste iščitava se zahvalnost hrvatskog naroda Bošnjacima što su u najtežim trenucima zajedno s domicilnim stanovništvom stali u obranu Republike Hrvatske. U Hrvatskoj vojsci nije bilo rodova u kojima nije bilo branitelja Bošnjaka. Broj od 1180 Bošnjaka poginulih u obrani Hrvatske izuzetno je visok u odnosu na ukupan broj pripadnika bošnjačke nacionalne manjine u Hrvatskoj, gdje po službenim podacima živi 62.977 muslimana ili 1,47%, od kojih je 31.479 Bošnjaka ili 0,73% u ukupnom stanovništvu Republike Hrvatske. Bilježimo jednu neobičnu posjetu povratnika u Janju svojim domaćinima iz vremena izbjeglištva u Kikačima. Prilog pripremile kolege sa Neon televizije Samra Redžić i Nerbin Hodžić.
Prije 23 godine u toku ratnih dešavanja na prostoru Bosne i Hercegovine, stanovnici Janje morali su napustiti svoje domove, bježeći od neprijatelja kako bi sačuvali svoje živote, a sve ostalo materijalno već su izgubili, došli su u Kikače, tačnije Babinu Luku. Iako je i na prostoru Kalesije rat uzeo danak, mještani Babine Luke prihvatili su muhadžire iz Janje te sa njima dijelili ono što su imali. Mati je i umrla, ostao je miris one pite koje je pojela kad je izgubila svoj metak. Nije samo moji Janjani su izgubili metak cijeli, a došli su na Meraj sa torbom jednom. To je žalostno. Eto želju ovu, zavolio sam taj narod. Oni koji su prije 23 godine došli u Babinu Luku tražeći spas, u petak su ponovo došli na isto mjesto kako bi se zahvalili onima koji su im pomogli kada im je pomoć bila potrebna. U znak zahvalnosti donijeli su svoje proizvode, paprike, lubenice, paradajz i ostalo povrće sa njihovog zemljišta. I mi smo dakle tu koji ćemo primiti ovu jednu grupu džematlija iz Janje i zahvaliti im se što se još uvijek sjećaju onih mjesta gdje su nekada lijepo ugošteni. Sjećanje na ratne dane i dane kada su protjerani iz svojih domova, mještani Janje ponovo su probudili dolazeći u mjesto gdje su pobjegli od agresora, ali sretni su što su te 1994. godine naišli na ljude koji su im nesebično otvorili svoja vrata. I bilo je teško taj mjesec dana od prve kolone 18. augusta pa tako nekako do sredinom septembra kada su protjerivani, dakle nekih 10.000 duša organizovano kamionima, autobusima, sve je to protjerano vam i ponovo sada ovdje doći, sjeti se svih tih sokaka ili puta kud je naš narod prolazio, ponovo naviru sva ta sjećanja od prije 23 godine, nije jednostavno. Organizator obilježavanja godišnjice progona je Udruženje demobilisanih boraca Bijeljina Janja i Humani centar Hasna uz podršku humanitarke hadžinice Mirsade Pobrklić. Na širem lokalitetu Podpećina u općini Vlasenica pronađeni su kompletni posmrtni ostaci 6 osoba. Ekshumaciju po nalogu tužioca iz posebnog odjela za ratne zločine koordinira istražilac tužilaštva Bosne i Hercegovine. Pronađeni posmrtni ostaci će biti prebačeni u komemorativni centar Tuzla radi dalje sudsko-medicinske obrade i utvrđivanja identiteta žrtava putem analize DNK uzoraka. Lokaciju osiguravaju policijski službenici policijske stanice Vlasenica. Potpredsjednik bosansko-hercegovačkog entiteta Republika Srpska Ramiz Salkić u pratnji predstavnika misije OSCE-a razgovarao je sa roditeljima djece koja pohađaju osnovnu školu Vuk Karadžić u kojoj se dogodio incident kada je pravoslavni sveštenik tokom nastave, objašnjavajući učenicima način krštenja, povrijedio vjerska osjećanja bošnjačke djece koju je pozvao da se prekrste. Menadžment škole je dao uvjeravanje da se radi o nesporazumu, te da je školsko osoblje spremno na saradnju. Akcentirano je pravo na bosanski jezik kao civilizacijska norma, te je rečeno da se na posljednjem popisu više od 51% ljudi izjasnilo da govori bosanskim jezikom i da je neprihvatljivo da se u jednom dijelu ove zemlje to negira. Polovinom septembra počele su ekshumacije na lokalitetu Koričanske stijene na planini Vlašić gdje se traga za 98 žrtava prijedorskih civila bošnjačke i hrvatske nacionalnosti ubijenih 1992. godine na tom području. Pretraživanje terena se vrši isključivo ručno zbog nepristupačnog prostora. Najmanje 200 Bošnjaka strijeljano je na Koričanskim stijenama 21. avgusta 1992. godine. Do sada je ekshumirano 95 posmrtnih ostataka. U Umjetničkoj galeriji Bosne i Hercegovine 14. septembra je otvorena samostalna izložba pod nazivom Sarajevo amfiteatar sjećanja Eduarda Cordobe Oronza, akademskog slikara i vajara iz Španije, a sutradan je održan razgovor uloga umjetnosti u procesima izgradnje kulture sjećanja. U Vogošći je obilježena 25. godišnjica bitke na Žuči i pogibije komandanta Muje Šeite kao i logoraša iz Živog štita na Žuči. Agresor je 18. septembra tokom napada kao živi štit koristio ljude iz vogošćanskih logora i potpomognut niškim specijalcima i jakom artiljerijskom paljbom pokušao razbiti snage armije Republike Bosne i Hercegovine i zauzeti Brdo Orlić. U Goraždu je obilježena 25. godišnjica najslavnijih bitaka koje je armija Republike Bosne i Hercegovine izvojevala u prvoj godini agresije.
Avgustovskom operacijom Krug, kojom je oslobođena lijeva obala Drine, te akcijom Drina okončanom 18. septembra 1992. godine, a u kojoj je agresor potisnut i sa desne obale rijeke. 20. septembra je obilježena 14. godišnjica zvaničnog otvaranja memorijalnog centra Srebrenica Potočari. Tog datuma 2003. godine bivši predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Bill Clinton zvanično je otvorio spomen obilježje i mezarje za žrtve genocida iz 1995. godine. Do danas je u memorijalnom centru ukopano 6.575 žrtava genocida. U ponedeljak 25. septembra u Bijeljini je održan skup sjećanja u povodu 25. godišnjice najvećeg pojedinačnog zločina u ovom gradu, kada su pripadnici specijalne jedinice MUP-a Republike Srpske izveli iz kuća 22 bošnjačka civila iz porodica Sarajlić, Sejmenović i Malegić, od toga 7 djece i 8 žena, odveli ih na obalu Drine i pobili. Tradicionalnim maršom Marš povratka putem spasa Turalići-Sušica počelo je obilježavanje 25. godišnjice zločina nad logorašima zloglasnog logora Sušica u Vlasenici. Kroz ovaj logor je prošlo više od 8.000 civila, od kojih je 1.617 ubijeno, a taj broj nije konačan jer su mnogi odvedeni i ubijeni na drugim lokacijama. Centar za mir iz Mostara, koji je više navrata surađivao sa našom emisijom Kultura sjećanja, obavještava javnost da su počele pripreme za veliku izložbu pod naslovom Urbicid Mostara 92-95, koja će biti otvorena za javnost u mjesecu novembru. Arhiv centra će objaviti sve sačuvane fotografije razorenog grada, koje su sakupljene iz brojnih izvora u posljednjih 15 godina, te će predstaviti dokumentarni film o brutalnom razaranju Mostara. Gledali ste 12. septembarsko izdanje Kulture sjećanja. Vidimo se posljednjeg petka u narednom mjesecu 27. oktobra. Do gledanja.